Uskoro bi trebalo da bude objavljen pravilnik o raspodjeli sredstava podsticaja u poljoprivredi za tekuću godinu. Prije kreiranja pravilnika kojim je raspoređeno 180 miliona maraka agrarnog budžeta, resorno ministarstvo obavilo brojne konsultacije sa udruženjima poljoprivrednika kako bi obezbijeđenim sredstvima postigli najbolji efekti. Najviše sredstava, 108 miliona, bit će izdvojeno za podršku tekućoj proizvodnji. Novi pravilnik predviđa niz mjera u svinjogojstvu koja za cilj imaju poboljšanje situacije izazvane pandemijom afričke kuge svinja. Ono što je nacrtom predviđeno jeste da će poljoprivredni proizvođači koji su imali štete kada je u pitanju afrička kuga svinja moći da nabave nove nazimice kad to struka dozvoli, a iznos premije po grlu će biti povećan za nabavljene nove nazimice od 65%. Imamo izuzetno dobru suradnju sa Ministarstvom poljoprivrede i razumijevanja što se tiče svinjske afričke kuge kroz određene mjere i moram po prvi put da kažem da smo imali jako dobru saradnju i da je ministar izašao u susret i da je sačuvano naše svinjarstvo zahvaljujući ovim mjerama. Uobičajeno najviše sredstava biće izdvojeno za proizvođače mlijeka. U standardnu premiju za mlijeko ostali su i podsticaji po muznom grlu. To imamo kada je u pitanju stočarska proizvodnja jeste da je ostala premija za muzna grla koja je prošle godine prvi put uvedena i sa kojom su naši poljoprivredni proizvođači izuzetno zadovoljni. Ona je u cijelosti isplaćena. Što se tiče podsticaja po muznom grlu, mnogo smo zahvalni ministarstvu na tome, međutim podsticaj ne bi bio loše da je malo veći, ali unazad par godina ih uopšte nije bilo, tako da smo zahvalni mnogo na tome. Ukupnom sumom namijenjenoj povrtarskoj proizvodnji zadovoljni povrtari koji zamjerke upućuju na način subvencionisanja pojedinih povrtarskih kultura. Sumom novca, obimom novca i načinom kako je to zamišljeno, to je jako dobro i ministarstvo se trudi uveliko da napravi neki dobar ambijent za nas povrtlare koji radimo. Ja sam govorio više puta i sad moram to ponoviti, problem je u raspodjeli tih sredstava. Jednostavno nije došlo do ni ministra ni do pomoćnika ministra prava srž i pravi razlog postojanja podsticanja otkupljenog povrća. Jednostavno smo nekad počeli sa 400.000, sad je to došlo 4 miliona i kažu da će biti možda i više. Tako da jednostavno problem je u raspodjeli po kulturama. Podsticaj je osmišljen nekada da se isključivo postiču kulture koje se rade za industriju. Iz razloga što se rade na jeftinu cijenu. Ja ću vam povući jednu paralelu, ja radim cvekle nekih sada 110 duma u prvom sijanju, znači, i sve je ugovorno, ali je to cijena 30 pfeninga. Na 30 pfeninga ja sam dobio podsticaj ove godine 8 pfeninga, prošle godine sam dobio 5 pfeninga. A krompir prošle godine kad je bio 2 marke, došlo je do 9 pfeninga. Slično povrtarima razmišljaju i voćari, visinom odobrenih sredstava zadovoljni, ali se zalažu za preraspodjelu sredstava između pojedinih oblasti poljoprivredne proizvodnje. Mi smo kao proizvođači dužni da čuvamo ovaj agrarni budžet. Ovaj agrarni budžet to je naš i mi ga moramo čuvati i da se samo pravilno rasporedi. Znači ako se ne raspodijeli pravilno, znači moramo iz svih oblasti proizvodnje da osjetimo da smo dobili nekako podjednako, ne da neko dobije 50 ili 60% budžeta, neko da dobije 1 ili 2 ili 3%, neko 10%. U ratarskoj proizvodnji mjere podsticaja iste kao i prošlogodišnje. Ratari kažu da iako na prvi pogled djeluju visoki, podsticaji ne mogu ovu granu proizvodnje učiniti rentabilnom i konkurentnom na tržištu. Navode nelogičnosti u cijeni pšenice tokom otkupa i pekarskih proizvoda. Imamo 500 maraka iz pravilnika konkretnih, bit će nešto za uljanu repicu i za soju. Realno, vi znate da je proizvodnja pšenice prošle godine bila u totalnom i debelom minusu, tako da kad smo raspravljali o pravilniku, ja sam tražio 700 maraka, ministar je meni rekao, Boško, nemoj reći, ako bude 700 maraka, je li to proizvodnja rentabilna? Ja sam odgovorio i sa 700 maraka mi ne možemo biti rentabilni na onu cijenu pšenice koja je bila od 30 maraka. Međutim, ministar je dao prijedlog da se da ćemo u toku ove godine poraditi što se tiče te same konkretno cijene, iako ministarstvo ne može utjecati na cijenu, ali gledat ćemo da bar ta pšenica domaća koja se proizvede ovdje se potroši. Vidite da je akcenat bačen na smanjenje cijene hljeba, što mislim
nimalo normalno. Što se tiče ovih ostalih stvari, svjesni smo mi da i mlinari imaju problem oko uvoznog brašna i da je smanjena i njihova proizvodnja, ali svjesni smo da ne može biti, znači, pšenica 30 fininga, hljeb 2 marke 20, to reći ću vam, znači, ja sam svjestan da je poskupilo sve i da je i radna snaga otišla, ali nemoguće da cijena pšenice bude pretprošle godine 64 fininga, a hljeb marku i 20, a ove godine 30 fininga, a hljeb 2 marke 20, znači potpuno nelogična stvar. 808 miliona maraka namijenjenih podršci tekućoj proizvodnji u ovogodišnjem agrarnom budžetu, 15,5 miliona maraka bit će izdvojeno za sistemske mjere, dok je preostalih 56,5 miliona namijenjeno za kapitalne investicije. Pravilnik o raspodjeli sredstava za kapitalne investicije u poljoprivredi još je u fazi kreiranja.